Danas proslavljamo svetoga proroka Iliju Tesvićanina, jednog od proroka koji je živeo u, da kažemo tako, starom zavetu iz Tesvite, zato se zove Tesvićanin. Inače, proroka koji je se mnogo puta i na mnogim mestima javljao po volji Božijoj i obaveštavao i ispravljao jevrejski narod i vraćao ih istinitoj veri u Boga. Inače, da kažem, javljanje proroka kroz celu istoriju crkve, počevši od starog i novog zaveta, je upravo uteha Božja ljudima. Jer evo primjera svetog proroka Ilije, kaže, njegov narod, jevrejski narod, se podelio za vreme cara Ahava i zbog Ahavove žene koja je bila rodom iz Sirije, počeli su da veruju u idole, u boga Vala, i čak su zbog nje Jezavelje i napravili jedan ogroman hram. Tada se pojavio Ilija i počeo da ih ukoreva da su ostavili veru u jednog istinitog Boga i da treba da se vrate istinskoj veri. Isto tako, prorok Ilija je ne samo obaveštavao narod o volji Božjoj, nego Bog mu je dao blagodat i snagu. Kaže, na 3 godine i 6 meseci je svezao nebo, to jest nije padala kiša, kao kazna tom narodu zbog njihovog neverovanja. Mi danas praznujemo svetog proroka Iliju, jer se on telom uzneo na nebo u ognjenim kočijama. Kaže, u starom zavetu odredio je svog nasljednika, proroka Jeliseja, i otišao na nebo. Kada se Gospod na gori Horivu javio svojim apostolima, tada se i on javio zajedno sa Mojsijem. U stvari je Gospod želeo da pokaže da su isto tako i starozavetni proroci i učitelji vezani za novi zavet, i da je sve jedno, crkva Božja. Evo, mi danas proslavljamo u našem arhijerejskom namjesništvu Šidskom. Naše parohije hramovne slave su u Ilincima, isto tako u Gibarcu. Ovom prilikom čestitamo slavu našim parohijanima i molimo se Bogu da, eto, ugledamo se na tu snagu proroka koji su i svoj život bili spremni da daju da bi propovedali reč Božju, to jest da bi objavljivali one istine koje im je Bog otkrivao, tako kao prorok Ilija. Kažem, danas je veliki praznik i veliki ugodnik se proslavlja, i neka, eto, Gospod njegovim molitvama podari svima nama ono što je na spasenje.